Upornost građana i privrednika Gračaničke mjesne zajednice Donja Lohinja daje rezultate. Njihova inicijativa i samoorganizovanost da se u Donjoj Lohinji sagradi objekat nove područne škole postaje stvarnost. Inicijativu je prihvatio menadžment druge osnovne škole kojoj i pripada područna škola Donja Lohinja. Danas je upriličena svečanost polaganja kamena temeljca za novu školu kojoj su prisustvovali predstavnici druge osnovne škole, ministar obrazovanja TK Ahmed Omerović, federalni poslanik Rahim Gadžić, predsjedavajući gradskog vijeća Nihat Krajinović, privrednici i predstavnici Donje Lohinje. Naš školski objekat, kao što znate, je jedan od najstarijih objekata na nivou kantona. Njegova međuspratna konstrukcija je drvena, stepenice su drvene. Svake godine ulažemo sredstva kako bi školu doveli u stanje da ona bude upotrebljiva. Ulažemo jako puno materijalnih sredstava, ali nikad nismo zadovoljni uvjetima kako imamo. Projekat gradnje škole je podržala vlada TK i u budžetu planirala 100.000 maraka. Uvijek me asocira na područje grada Gračanice činjenica da ste vi poduzetni i vrijedni ljudi koji rade, koji izgrađuju i sigurno ova lokalna zajednica u ekonomskom smislu jedna od najuspješnijih na području našeg tuzlanskog kantona. Vlada tuzlanskog kantona sve ovo prepoznala. Ishodno tome je juče donesen program kapitalnih investicija gdje postoji stavka vezana za izgradnju ovog školskog objekta u iznosu od 100.000 maraka. Punu podršku gradnji škole pružaju grad Gračanica i mjesna zajednica Donja Lohinja. Će grad Gračanica, prepoznajući značaj obrazovanja na ovom našem području, dati svoj doprinos već osigurana određena financijska sredstva za početak ovog školskog objekta, dakle realizaciju ovog projekta, a bit ćemo tu prisutni i u nastavku, slijedi nam dakle još jedan period u kojem ćemo vjerovatno imati priliku da dio određenih sredstava skupa gradsko vijeće i gradska uprava donesu i učestvuju u ovom projektu. S ovog mjesta poručujem im, mi ćemo se potruditi da napravimo, ako Bog da, u školu da završimo, a draga naša djeco, vaše je da okitite u školu medaljama, pohvalama, zahvalnicama i vjerujem da će to tako biti. Kamen temeljac za novu školu su položili ministar Ahmed Omerović, direktor škole Ifat Kruškić i privrednik koji gradnji škole pruža ogromnu podršku, Meho Hadžić.